talk show o kojem se priča i 7 dana nakon završetka. Ameđić će ovog utorka sasvim sigurno biti jedino mesto za milionski auditorijum željan dobre zabave, muzike i ekskluziva. Ne, to da vidimo šta se vidi u kadru. U goste nam, nakon velike medijske pauze, stiže folk legenda Mile Kitić. Društvo ćemo praviti mlađi kolega o kojem mediji ne prestaju da bruje, pevač Darko Lazić. U goste nam stiže vlasnica megahitova Elma Sinanović. A pored nje, ugostit ćemo i njenu mlađu koleginicu Moniku Ivkić. Ekskluzive, premijere i ispovesti naših gostiju nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Zato budite sa nama ovog utorka u 22 časa na Pinku. Ameđić Show.